Iz godine u godinu učenici osnovne škole Boško Palkovljević, Pinki i Stare Pazove sve su uspešniji na takmičenjima iz istorije. Prošle godine škola Pinki je imala prvaka države u poznavanju istorije, a ove godine plasman na republičko takmičenje ostvarilo je 6 učenika, od toga 4 učenika 8. razreda, Nikola Gašparić, Aleksandar Kiković, Sergej Savić i Nataša Todorović. Očekivali smo svi prvo mesto i plasirali smo se na republičko takmičenje, što je odlično. Od republičkog takmičenja sada očekujemo da damo sve od sebe, a rezultati će doći sami. Iskreno očekivao sam ovakav rezultat na okružnom takmičenju jer sam se puno spremao i nadam se da ću na republičkom takmičenju ostvariti bar ovakav, a možda i bolji rezultat. Na takmičenju je bilo lepo, zadaci za 8. razred nisu bili teški, što govori i podatak da je od 96 takmičara, 63 čak prošlo na republičko takmičenje i nadam se da ćemo na republičkom osvojiti broj na prva, druga i treća mesta. Najteži zadatak po meni je bio onaj u kome se tražilo da prepoznamo čiji su grbovi, a zadovoljna sam svojim rezultatom. U kategoriji učenika 7. razreda na republičko takmičenje iz istorije plasirani su Jelena Sokolović i Vladimir Mirosavljević. Ja sam očekivala ovakav rezultat, a za republičko takmičenje još ne znam, pošto imam istog dana i republičko iz biologije, tako da ću još videti. Zadaci ove godine su bili teži nego prošle godine, potrudio sam se, učio sam i uspeo sam. Šta očekuješ od republičkog takmičenja? Pa spremit ću se i očekujem neko mesto. Talentovane učenike su za takmičenje pripremali profesori istorije Milenko Stojanović i Žiga Beta.